Uvaženi gledalci, dobar dan, pratite emisiju Aranžman. U narednih 30 minuta donosimo vam priče iz oblasti turizma. Prepoznavši potencijale, Boško Kondić sa porodicom u okolini Nikšića posvetio se turizmu, te iz godine u godinu bilježe sve veći broj posjetilaca iz regiona i Evrope. Nedaleko od Nikšića, u blizini manastira Ostrog, Boško Kondić, profesionalni kuvar, prije 7 godina sa porodicom je odlučio valorizovati starevinu i baviti se turizmom. Kako kaže, veoma je ponosan na ovaj iskorak jer u tom kraju turistima može pružiti sve što je neophodno za odmor i rekreaciju. Mi smo prije nekih 7-8 godina krenuli u realizaciju. Napravili smo smještaj i pansion, tako da adaptirali smo staru kuću koja je napravljena 1881. godine i to je baš nešto na što smo najviše ponosni. I tu smo zadnjih, kažem, 7-8 godina krenuli u tu realizaciju i osposobili nekih 7-8 apartmana. Razvoj vjerskog turizma i obilazak vjerskih objekata razlog je velikog broja posjetilaca iz Evrope. Međutim, prirodni potencijali i mogućnost aktivnog odmora privlače i zadržavaju turiste, te na taj način upoznaju kulturno-istorijsko bogatstvo grada i države. Gosti se zadržavaju kratko na jednu noć, jer dođu uveč, ujutru idu na liturgijama i to, ali ima i drugi gosti koji traže dodatne sadržaje i programe što ostanu malo duže i žele da budu u prirodi i tišini. Nikšić, nažalost, dođe kao prolazna stanica jer idu svi put sjevera i to, ali zadržava se i u Nikšiću. Ima toliko prirodnih ljepota, jezera i svega seoskih domaćinstava, tako da imamo goste koji se zadržavaju u Nikšiću i imaju šta da vide. Pored prirodnih ljepota, vjerskog turizma i bogate baštine, posjetioci su posebno zadovoljni gastronomskom ponudom. Naša gastronomska ponuda je specifična, tako da smo jedinstveni u svijetu i nemamo nikakvu konkurenciju. Pozitivno sve to ocjenjuju jer se baziramo na domaće proizvode, na lokalne proizvođače i od svega toga spremamo ta naša autohtona jela. Šta je ono što im se posebno dopada? Posebno im se dopada taj naše gostoprimstvo kroz hranu. Gostoprimstvo, tako ću se izraziti. Znači, opet vam kažem, te domaće namirnice i sve to kad se upari sa vinima i sa našim pićima, ostave pozitivne kritike na to. Da li ponekad gostima pripremate svoje specijalitete? Pa normalno pripremam, tako da mi je to i u interesu i to volim da radim tako što proizvedemo tih namirnica, njim pripremam neka jela. Kondić naglašava da u Nikšiću postoji potencijal za razvoj turizma tokom cijele godine, ali je mišljenje da nedostaje edukativnih sadržaja i kulinarskih manifestacija. U Nikšiću je proteklih dana boravilo oko 50 mališana sa Kosova i Metohije. Djeca su članovi kulturno-umjetničkog društva Kosovka djevojka, a njihov dolazak organizovale su nevladina organizacija Božuri iz Berana i humanitarna organizacija Srpska solidarnost iz Beograda, uz podršku opštine Nikšić i lokalne turističke organizacije. Radi se prije svega o jednoj humanoj i humanitarnoj inicijativi predsjednika opštine Marka Kovačevića u saradnji sa nevladinim udruženjem Božuri iz Berana. Ovo nije prvi put da su djeca sa Kosova i Metohije obišli naš grad. Naime, ranije su dolazili 2-3 puta na obdan, dakle u toku jednog dana kako bi obišli kulturno-istorijske znamenitosti Nikšića i ono što Nikšić u turističkom smislu može da ponudi. I mogu da kažem da su te prethodne posete bile uspješne u smislu da su se nakon toga organizatori odlučili da provedu više dana sa noćenjem u Nikšiću, što nam govori da naš grad može da ponudi turističke usluge u smislu sa noćenjem, dakle za jedan produženi vikend i da turisti ovdje mogu da ostanu 3-4 dana. Šta su djeca posjetila? Negdje smo već govorili da je to oko 50 djece koje su došle u Nikšić, neki možda je po prvi put. Šta su posjetile i sa kojim znamenitostima ste ih upoznali? U pitanju su djeca iz opštine Obilić, kulturno-umjetničko društvo Kosovka djevojka, otprilike osnovnog školskog uzrasta. Došlo je njih oko 50, od čega je nešto djece bilo sa roditeljima i pratiocima.
Oni su došli 12. u popodnevnim časovima, smjestili su u hotelu Onogošt. U subotu su nakon doručka imali obilazak grada u organizaciji turističke organizacije Nikšić. To je bila jedna pješačka tura od hotela Onogošt pa Korzom, Trg Slobode sa gradskom arhitekturom i našim ugostiteljskim objektima, naravno spomenicima kralju Nikoli Ljubu Čupiću, potom gradski park, gradska kuća, dvorac kralja Nikole, saborna crkva, srednjevjekovni stećci. Otprilike to je nešto što su vidjeli od tih kulturno-istorijskih znamenitosti. Naravno, vodič im je ispričao još dodatno o dodatnim sadržajima ponudi grada. Nakon toga su sa trga Šaka Petrovića otišli do izleta da posjete manastir Ostrog. Tamo su ih prelijepo dočekali iz uprave manastira i vjerovatno je većini djece to bio prvi put da odu do manastira Ostrog. A po povratku u Nikšić u subotu i nakon odmara otišli su u igraonicu u centru, pošto su to djeca osnovnoškolskog uzrasta i eto, malo su uživali u igraonici. U nedjelju su bili na liturgiji u sabornom hramu, nakon toga su imali druženje tu sa, da kažem, našom djecom i jedno upoznavanje i nakon toga su otišli na bazen u sportski centar i to im je također bilo jedno od ljepših iskustava i zahvaljujem se tu i direktoru sportskog centra što je toj djeci omogućio da uživaju u bazenu. I u ponedjeljak ujutro su imali prijem kod predsjednika opštine koji ih je pozdravio, uručio im prigodne poklone, nakon čega su se vratili kući. Nastavljate li dalje sa ovako divnom saradnjom i hoće li biti nekih uzajamnih izleta od strane naših mališana kod njih? E pa pogodili ste upravo i ovom priliku moram da pozdravim predsjednika opštine Obilić, gospodina Gorana Dančevića, koji nas je srdačno pozvao djecu iz naših škola da dođu kod njih u njihovu opštinu kako bi također obišli znamenitosti i svetinje koje se nalaze na prostoru Kosova i Metohije. Mogli vas na početku zamoliti da se predstavi? Anđela Vučković. Teodora Danić. Vanja Ristić. I prvi put ste u posjeti gradu pod Trevisom, prvi put u Nikšiću, je li tako? Jeste, da. Tako je. Prelepi su nam utisci, ovdje smo već drugi dan i jedva čekamo da obilazimo još nekoliko dana ovo mesto. Još više da upoznamo. Imali ste priliku da popričate sa našim sugrađanima, kakvi su to vaši vršnjaci, kakvi su to Nikšićani kao domaćini? Super, super su nas ugostili, stvarno je prelepo. Da li inače dolazite do Crne Gore, do Primorje, do Sjevera ili ovo baš prva posjeta? Pa dolazili smo još pre nekoliko godina u Beranama, isto smo igrali, ali u Nikšiću smo evo prvi put i stvarno predivno i ljudi su predivni i mnogo nam je lepo ovdje. Članice ste Kuda Kosovka djevojka? Tako je, treniram 6 godina u folkloru. Ja 4 godine. I šta je to što lijepo donose druženje u okviru vašeg kuda, osim jedne dobre igre, čuvanja tradicije, druženje, iskustvo, nova poznanstva? Pa kao što i sam naziv kaže, kulturno-umjetničko društvo, znači kada idemo, obilazimo, poznamo nove ljude, obilazimo nova mjesta, kao što svi neke nove kulture, stvarno mnogo lepo kada se upoznamo našu kulturu sa nekom drugom kulturom i onda stvarno je predivno. Recite mi u koji ste razred škole i kakvi su vaši planovi za naredni period? Ja sam 2. godina srednje škole, planiram fakultet da upišem farmaciju, tako da nadam se vidjet ćemo zdravlje. Vas 2 osnovna škola? Ja sam 8. razred osnovne škole, maturan sam i sad planiram da upišem medicinsku školu opšti smer. 6. razred, ili tako? Možda još malo rano govoriti šta će to biti izbor kad je u pitanju srednja škola, ali možda već imaš afinitete prema nekim predmetima. Pa medicinsku školu za farmaceuta. Nadamo se da ćete opet biti gosti našeg lijepog Nikšića. Mi se iskreno nadamo i mnogo nam je drago što ste nas ovdje ugostili i puno vam hvala. Tako je, nadamo se da ćemo još dolaziti ovdje, a nadamo se da ćete i vi nas posjetiti. Prelepo je stvarno i nadamo se da ćemo opet da dođemo. Hvala puno. Hvala vama. Hvala vama. Zadovoljni ste posjetom Nikšića? Malo je reći zadovoljan. Ja želim da izrazim veliku zahvalnost humanitarnim organizacijama Srpska solidarnost iz Beograda i Božuri iz Berana, koji su u saradnji sa opštinom Nikšić i gradonačelnikom Markom Kovačevićem organizovala sadržajan jedan 4 dana sadržajnih za našu decu sa Kosova i Metohije. Deca su puna utisaka, mislimo da je ovo kultura pravi put za povezivanje sa svim našim
da kažem, narodima gde god žive. Ne da smo zadovoljni, nego smo prezadovoljni, toliku ljubav smo doživjeli u Nikšiću da jesmo negdje očekivali, ali nismo očekivali ovako. I djeca nose jako lijep utisak, danas su prošetili, vidjeli su ovaj veličanstveni grad i zaista impresija je velika, tako da ćemo nastaviti da makar još jedan autobus dovedemo ovdje. U organizaciji Atletskog kluba Nikšić i Atletskog saveza Crne Gore, a uz podršku opštine Nikšić i turističke organizacije, održan je 7. Ostroški polumaraton. Triumfovali su predstavnici Albanije, David Nikoli i Luiza Gjega. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, počinje! Polumaraton koji ove godine ujedno i prvenstvo Balkana i Crne Gore okupio preko 500 učesnika, među kojima i neka vrlo značajna imena na regionalnoj, ali i evropskoj atletskoj mapi. Na otvaranju manifestacije govorili su ministar sporta u vladi Crne Gore Dragoslav Šćekić i predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević. Okupiti ovakvu manifestaciju u trci duše, a nema ljepše mjesta i momenta za trku duše nego ovu koju trčimo prema našem svecu, Svetom Vasiliju. Želim vam svima da dođete do cilja, ali u svakom slučaju svim koji ste se opredijelili za ovu trku i za da učestvujete na ovoj manifestaciji, da se fino osjećate. Ima i ono geslo, važno je učestvovati, nije to u svim takmičenjima tako, ali u ovom takmičenju, u Ostroškom polumaratonu, zaista jeste važno i učestvovati, a ne samo i pobijediti, tako da svi vi koji danas ovdje učestvujete, zaista jeste već na neki način pobjednici. Prisutnima se obratio sveštenik Velimir Jovović. Doživljavamo svi na jedinstven način i govorimo da zaista ovdje u ovoj stijeni ove svete mošti, ovo sveto tijelo Svetog Vasilija donosi mir i radost. I neka i vi koračajući odavde ispred njegovog hrama, pa kroz grad Nikšić, preko plemena Pješivačkoga, do svetog manastira Ostroga, neka se useli u srca i u duše vaše mir. Drago Musić iz Atletskog kluba Nikšić zadovoljen je činjenicom da manifestacija iz godine u godinu raste u svakom pogledu. Preko 530 prijavljenih takmičara iz 15 zemalja, to je zvanično prvenstvo Balkana u maratonu, kao što ste rekli, i zvanično prvenstvo Crne Gore, pardon, u polumaratonu, i očekujemo kvalitetnu trku, očekujemo da oba dva rekorda na današnjem maratonu se postave. Tu je Lucija Gjega, evropska šampionka na 3000 metara stepen čez iz Albanije. Mislim da trka za dušu iz godine u godinu povećava i masovnost i kvalitet. Titule prvaka Balkana osvojili su David Nikoli i Luiza Gjega iz Albanije, dok su najbolje plasirani crnogorski takmičari Ivan Bubnov i Slađana Pejević. Napomenimo i to da je prije maratona održana trka na kojoj su učestvovali članovi specijalne olimpijade Nikšić. Sportski spektakl u Crnoj Gori Xout Montenegro testirao je izdržljivost 29 takmičara iz 15 država svijeta, među kojima su bile 4 dame, od kojih je jedna svjetska prvakinja u ekstremnom triatlonu. Inovativni triatlon koncept pod nazivom Xout Montenegro sniman je na području Ostrva, Mamula, Luštica, Trojica, Kotorskih serpentina, Starom crnogorskom putu koji je vodio od Starog grada Kotor do Krsta i na Pestingradu. Zadatak takmičara bio je da isplivaju 1800 metara od Ostrva Mamula do Mirišta, zatim da voze bicikla u dužini od 40 km od Mirišta preko oblatna Luštice, Trojice, Serpentina do Krsce i za kraj istrče 9 km sa ukupnim usponom od 1000 metara starim crnogorskim putem od Krsca preko Tabačine, Zlatnih njiva do cilja na vrhu Pestingrada. Organizator trke Igor Majer saopštio da je učestvovalo 29 takmičara iz 15 država svijeta, 4 dame, a među njima i svjetska prvakinja u ekstremnom triatlonu Britanka Flora Koleč. Trka još uvijek traje, makar ovaj finalni dio, i to može trajati dobrih sigurno i 2 sata, ali do sada je sve proteklo apsolutno u najboljem redu. Takmičari su izuzetno uzbuđeni i zbog novog formata koji je po prvi put ovdje predstavljen sa određenim izazovima duž cijele staze, tako da se nije samo bitka vodila na čelu nego i na začelju. Kako je saopštio Majer, Crna Gora je sposobna za organizaciju ozbiljnih sportskih događaja, ovo je najbolji pokazatelj.
pogotovo koji se tiču endurance sportova, zapravo sportova izdržljivosti i ekstremnih sportova. Ovo je izuzetna kombinacija ekstremnog i endurance sporta. Sami taj moment izlazaka planina iz mora, kako god to nama bilo već viđeno, zato što tu živimo, vjerujte, ovakvi predjeli su zaista fantastični i ostavljaju bez daha u svakom smislu, i onom o ljepoti, a i o fizičkim naporima koji naši takmičari danas, ja prosto sam iznenađen, jako sam očekivao spremne takmičare koliko su dobro odradili prva dva dijela i posebno i ovaj treći trkački dio prema Kotoru. Koliko će utjecaja imati, vidjet ćemo u godinama koje dolaze, sad je to još uvijek rano pričati, ali mislim da puno ovakvih događaja, kako god da su, samo neka promovišu sport, neka promovišu kulturu, neka promovišu Crnu Goru na nešto drugačiji način. Druge države imaju plaže, druge države imaju planine, druge države imaju jezera, ali imamo da napravimo kombinaciju svega toga i plasiramo na neki drugačiji način. Motiv svih učesnika bio je izazov da prevaziđu svoje sposobnosti, pa niko nije ni pomišljao na novčane nagrade, kazuje Majer. Niko nije vjerovao da će danas završiti trku. Evo, apsolutno, radili smo intervjue sa svakim takmičarem i juče i prekjuče i svi su rekli, došli smo da vidimo koliko ćemo izdržati, zato što smo imali jako striktna vremena gdje ćemo da ih ostranjujemo sa kojeg dijela staze i puno njih, maltene, skoro svi nisu vjerovali da će završiti trku, nisu pričali pobjedi, nego o tome da li će uspjeti da se provuku između naših tih cut-off vremena, ali evo, kao što smo vidjeli, apsolutno svi su uspjeli i sad, vjerojatno će neki sad ispanuti na dijelu staze koja kreće od Tabačine do Pestigrada, ali vjerujem da će to da bude jedna lekcija i za njih, na kraju kraja da opet treba malo više još da treniraju. Najbolji su nadmašili svoje očekivanja i savladali izazovnu trku sa odličnim prolaznim vremenom. Oni koji su prvi stigli na cilj proglašeni su pobjednicima i osvojili night satove rađene posebno za ovu priliku. Prvi na cilj je stigao Emil Toferone koji je cijelu rutu prešao za 3 sata i 46 minuta. Drugu nagradu je dobio Johan Hasselmark koji je trku završio za 3 sata i 53 minuta, a 5 minuta nakon njega je na cilj stigao i treće plasirani Nikola Zdrakos. U kategoriji žena prvoplasirana je Flora Kolač sa prolaznim vremenom 4 sata i 38 minuta. Željka Šaban je osvojila drugo mjesto prešavši rutu za 4 sata i 53 minuta, dok je samo minut kasnije na cilj stigla treće plasirana Jelena Tomašević iz Crne Gore. Prelijepo je, ovu lokaciju smo odabrali baš zbog toga što planine izranjaju direktno iz mora. Bili smo samouvjereni da će nas vrijeme poslužiti i sve izgleda vizualno spektakularno, naveo izvršni direktor X3 World Tour Stuart McInnes. Snimak ovog spektakularnog sportskog događaja u maju će biti distribuiran putem kablovskih operatera na svim kontinentima. Zahvaljujući saradnji organizatora trke, Multisport Akademije, Majer i LCTV. Organizatori najavljuju da će sama pilot epizoda biti dostupna za preko 700 miliona gledalaca širom svijeta. U Budvi trenutno boravi oko 9.000 turista, od čega je 5.000 u privatnom, a nepunih 4.000 u hotelskom smještaju. Uprkos optimističnim najavama za predsezonu i glavnu turističku sezonu, dekan Fakulteta za biznis i turizam iz Budve, profesor dr. Rade Ratković, kritički pristupa određenim trendovima u turizmu. Sa lijepim vremenom i visokim proljećnim temperaturama u primorskim gradovima krenula i predsezona. U Budvi tako trenutno boravi oko 9.000 turista, od čega je 5.000 u privatnom, a nepunih 4.000 u hotelskom smještaju, gdje trenutno boravi više od 10% turista nego u istom periodu prethodne godine. Strukturu dominantno čine turisti iz zapadne Evrope, tačnije turisti iz Njemačke, Velike Britanije, Španije, i to su negdje i naša ključna emitivna tržišta na kojima nam je, ajde možemo reći, i fokus u nekom prethodnom periodu i bio, naravno nezaobilazan region koji se dominantno, odnosno koji dominantno boravi u privatnom smještaju, to su turisti iz Rusije, Bosne i Hercegovine, zatim Srbije, Ukrajine, Turske, i eto zanimljiv podatak da u ovom trenutku imamo u privatnom smještaju i turiste iz Azerbejdžana.
U gradu je u poslednje vrijeme zabilježen i veliki broj izletnika i to iz SAD-a i Njemačke. Oni kod nas dolaze preko Dubrovnika autobusima, jeli u Dubrovnik stižu kruzerima, tako da dolaze u obilazak Budve. Cifra, odnosno broj izletnika do danas je dostigao nekih 1000, tako da je to eto zanimljiva informacija, a kažem vam u nekom narednom periodu po najavama hotelijera očekujemo zaista veliki priliv turista iz zapadne Evrope, Skandinavije, Španije, Turske. Tako da rekla bih da konkretno kada je predsezona u pitanju, strukture ide u prilog turistima iz zapadne Evrope. Turistička organizacija Budva predano radi na unapređenju manifestacija koja iz godine u godinu privlače veći broj gostiju. Nakon uspješno organizovanog sajma promocije Sjevera na moru, trenutno je u pripremi međunarodni budvanski karneval. 27. počinje Abrumom, narednog dana je dječja povorka, zatim 30. aprila ponovo Abrum i 1. maja na praznik rada, veliki karneval, odnosno velika povorka. Zaista nam je fokus ove godine na karnevalu, jer nekako do sada nikada nije imao veći broj učesnika. Djeca mu se jako raduju i to će zaista biti divan bal pod maskama. Očekuje nas i zanimljiv kulturno-zabavni program, tako da će na više lokacija u starom gradu biti žurki. Uprkos optimističnim najavama za predsezonu i glavnu turističku sezonu u Budvi, dekan Fakulteta za biznis i turizam iz Budve, profesor dr. Rade Ratković, kritički pristupa određenim trendovima u turizmu. Pod nas je trend da smo penetrirani na regionalnom tržištu, dok su ostale destinacije Mediterana primarno penetrirane na tržištima zapadne Evrope. Ono što je daleko od brzih cesta i saobraćajnica, kao što smo mi, pa i Dubrovnik donekle, je orijentisano na organizovani turizam. Međutim, mi smo organizovani turizam potpuno zapostavili, nemamo umrežene hotele, naročito nemamo umrežene male hotele, preduzeća su nam fragmentirana, tako da nemamo dobar nasut na organizovano tržište koje produkuje dugu sezonu, početak, znači oni koji imaju organizovani turizam, oni su od Uskrsa, nedavno je li je bio, prošle sedmice, tako biše, već imaju kontinuitet punjenja po konceptu toplog kreveta. Znači, grupa izađe, grupa dolazi, pa sve do novembra. Nažalost, mi to nemamo jer se kod nas destinacijskim turizmom niko ne bavi. Sve je prepušteno elektronskim kanalima prodaje i sami preduzetnicima da se sami snalaze. Prema tome, mi slijedimo nešto što nije trend, nego što je naprotiv antitrend, kad se poređujemo sa drugim zemljama Mediterana. Zato imamo kratku sezonu, stepen popunjenosti kapaciteta 24-25%, što je 2,5 puta manje nego druge zemlje Mediterana. Ipak veliki broj turista iz različitih krajeva svijeta već sada uživa u svim blagodetima koje Budva može ponuditi. Među posjetiocima su i turistički radnici koji će sve ono što su doživjeli i vidjeli na Crnogorskom primorju prenijeti većem broju turista iz svojih matičnih zemalja. So I'm a travel agent and I'm from London and absolutely love Montenegro. Ja sam agent za putovanje iz Londona i apsolutno volim Crnu Goru. Smještena sam u Budvi. Svi su jako druželjubivi. Imali smo taksi turi do Kotora, bila sam na ostrovu Gost Poškrpjela, jutro smo bili do Svetog Stefana i Petrovca, zatim smo se brodom zaputili do ostrva sa malom crkvom. Apsolutno je prelijepo, obožavam vaše pejzaže, spektakularni su sa svim ovim planinama. U bar je uplovio sam princes, najveći kruzer koji ikada posjetio Crnu Goru. Riječ je o plovilu dužine oko 345 metara, a posjeta je bila uvertira za početak kruzing sezone u baru. Nakon što je uplovio brod u Luku Bar, potpredsjednica opštine Bar Tanja Šipčanović kazala da grad pod Rumijom iz godine u godinu postaje sve atraktivnija i popularnija kruzing destinacija.
Naravno da to doprinosi kompletnoj turističkoj ponudi bara, a ujedno predstavlja i zaista veliki izazov za domaću turističku privredu u smislu da odgovori na ono što zapravo jesu potrebe i očekivanja turista sa kruzera. Znamo da se radi o zaista jednoj specifičnoj grupi turista koja ima veoma ograničeno vrijeme na raspolaganju kada posjećuje ovakve destinacije, tako da za tako kratak period zaista treba onako u jedan jedinstven paket što više toga ponuditi, a da to zaista bude nešto što opet će na neki autentičan način predstaviti samu destinaciju. Turistička organizacija Bar pobrinula se da turisti budu dočekani na najbolji način, velikim gostoprimstvom i kvalitetno organizovanim programom. Zainteresovani putnici mogli su da dobiju sve potrebne informacije o gradu i ponudi. Turistička organizacija Bar i opština Bar su prepoznali kruzing turizam kao jedan veliki potencijal u smislu promocije naše destinacije. U tom cilju smo upravo i organizovali svečani doček koji smo organizovali zajedno sa srednjom ekonomsko-ugostiteljskom školom. Naši učenici su pripremili naša lokalna tradicionalna jela, također služilo se i vino i rakija. Kada su putnici izlaze iz broda su mogli da dobiju sve potrebne informacije o gradu Baru, a također ih je dočekalo i kulturno-umjetničko društvo. To je bila prva tačka gdje su imali, da kažem, početak ulaska u naš grad i dobrodošlice, dok na samom početku šetališta Kralja Nikole imali su priliku također dobiju informacije i da se upoznaju sa našim klasterom turizma i ugostiteljstva, gdje su imali prilike da probaju također i naše tradicionalne proizvode. Turistička organizacija Bar u saradnji sa srednjom ekonomsko-ugostiteljskom školom predstavila lokalna turistička jela, domaće vino i rakiju. Dva profesora i šest učenika pripremili su oko 4000 priganica koje su servirali uz domaći sir i med. U ponudi je bila i tradicionalna crnogorska meza koja se sastojala od crnogorske pršute, kajmaka i ostalih tradicionalnih specialiteta. Ja se nadam da je ovo jako divan spoj saradnje između turističke organizacije grada Bara kao i sa našom školom i da smo postavili neke temelje i da će iz ovoga, nadam se, da će rasti i biti sve bolji i bolji kvalitet. Goste je dočekao i folklorni ansambal Rumija, koji je turiste sa različitih krajeva svijeta naučio korake tradicionalnih crnogorskih igara. Uvaženi gledalci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Aranžman. Hvala vam na pažnji, pratite nas i narednog četvrtka od 19:30. Do gledanja.